Vijećnici Gradskog vijeća Tuzla usvojili su odluku o kandidovanju projekata u program javnih investicija Federacije Bosne i Hercegovine 2024-2026. godine. Nekoliko važnih projekata za grad Tuzla bit će predloženi za ovaj program. Ovo je jedinstvena prilika da se povuku određena sredstva za rešavanje problema, naročito onih koji se tiču vodosnadbivanja u pojedinim dijelovima grada. Radi se o sljedećim projektima: projekat rekonstrukcije magistralnog vrelovoda grada Tuzla od ograde termoelektrane Tuzla do Livnice u iznosu od 100 miliona. Zatim projekat izgradnje sistema vodosnadjevanja u mjesnim zajednicama Gornja i Donja Obodnica, mjesna zajednica Dragunja, mjesna zajednica Breške, mjesna zajednica Gornja Lipnica u iznosu od 6,5 miliona. Vi znate da ove mjesne zajednice imaju problem sa vodosnabdjevanjem. Evo, grad Tuzla na ovaj način pokušava da riješi ovaj problem. Zatim projekat izgradnje vodosnabdjevanja u mjesnoj zajednici Dokanju u iznosu od 4 miliona konvertibilnih maraka. Osim ovoga, grad Tuzla kandidovaće još nekoliko ekoloških projekata. Projekat izgradnje novo odlagalište Plohe za ekološki zasnovano odlaganje otpada na deponi desetine u iznosu 13 miliona, zatim odvodnja otpadnih voda za grad Tuzlu u iznosu od 22 miliona. Dakle, ovo su sve neki veliki skupi projekti koje grad Tuzla realno ne može obezbijeti u budžetu, ali evo, prema višim nivoima, u ovom slučaju prema vladi federacije, nadamo se da ćemo i dobiti ove iznose pa u narednom periodu realizovati i na taj način omogućiti građanima Tuzle da što kvalitetnije žive. Svi vijećnici dali su svoj glas za i bili saglasni da se upravo ovi projekti nađu u programu javnih investicija federacije. Između ostaloga, dnevnim redom Gradskog vijeća Tuzla bilo je obuhvaćeno i nekoliko izveštaja o radu i poslovanju javnih i drugih preduzeća, čiji je osnivač ili suosnivač grad Tuzla.